U toku je prijavljivanje učesnika za predstojeće 17. po redu Dane Banjice koji će se održati u Beloj Palanci na Vrelu od 11. do 13. avgusta. Za sada za sve četiri kategorije imamo prijavljenih 180 takmičara. Nadamo se još većem broju obzirom da su prijave otvorene do 1. avgusta. Kako oni mogu da se prijave? Mogu da se prijave putem e-maila, dolaskom u turističku organizaciju Bele Palanke ili pozivom na naš broj telefona. Četiri takmičarske kategorije, slana tradicionalna, slatka tradicionalna, integralna i kreativna kategorija. Manifestacija je prodajnog karaktera, mi smo omogućili svim našim takmičarima da mogu i da prodaju banicu, da bi posetioci mogli da probaju sve te specijalitete koje su naše domaćice pripremile. Pripremljene banice ocenjivaće članovi Asocijacije šefova kuvara Srbije, a promoter manifestacije je Lepi Brka. Tradicionalno, bogat program i za najmlađe. Crtanje na brašnu biće u subotu, to u stvari glavnog dana manifestacije. Radionice za izradu banice, to je za malo stariju decu koja još uvek nisu naučila da pripremaju banicu, biće organizovane u petak i u nedelju, a u petak ćemo imati i olimpijadu za malo stariju decu koja su već sama se izveštila da prave banicu, tako da će se i oni takmičiti u tom delu. U pripremi banice takmičit će se i novinari. Prošlogodišnja pobednica manifestacije pravit će džinovsku banicu. Biće predstavljeni i specijaliteti kuhinja iz drugih država. Poseban kutak i ove godine i za promociju paprike vrtke. Tokom sva tri dana bogat kulturno-umetnički program na Vrelu, a u večernjim satima koncerti u centru Bele Palanke. Prve večeri nastup Crvene jabuke, druge Željka Samardžića, a na zatvaranju manifestacije tradicionalno Dejan Petrović i Big Band. I ove godine Dane Banjice prati i sajam starih i umetničkih zanata.